lideri zapadnobalkanske šestorke ponovo za briselskim stolom u spoljnopolitičkoj službi. Sa druge strane, ovoga puta nema Federike Mogherini, već tradiciju nastavlja Josep Borelj. Teme uglavnom iste, aktuelna politička situacija i evrointegracioni put regiona. Aktuelni šef diplomatije izrazio je nadu da će večerašnji razgovori pomoći da se bolje razume dinamika regiona i odrede načini za bolju saradnju na geopolitičkim izazovima današnjice. Cilj je da se povežemo sa našim partnerima u regionu, da ih saslušamo, razumemo njihove brige i ideje i vidimo kako bolje da radimo zajedno na zajedničkoj budućnosti. Srbiju predstavlja premijerka Ana Brnabić, koja je uoči odlaska na večeru rekla da očekuje razgovore o saradnji, ali i važnim političkim pitanjima. Tu je svakako očekivanje da ćemo govoriti otvoreno o regionalnoj saradnji, zajedničkim projektima, investicionom planu Evropske unije za Zapadni Balkan, od koje je plan od 9 milijardi evra, i mislim da je izuzetno važan za sve naše građane, za sve građane regiona, tako da bih volila da pričamo o tim konstruktivnim temama više i o tome šta možemo za naše građane da uradimo, a manje o temama koje nas razdvajaju. Ali svakako će biti tih tema. Nezaobilazna tema bilateralnih sastanaka, pogotovo onih sa Miroslavom Lajčakom i Đozepom Boreljom, bio je dijalog Beograda i Prištine. Postoji tu neka frustracija oko toga što je prvi sastanak u okviru dijaloga pomeren od strane Prištine. Ja sam ponovila poruke koje stalno daje naravno i predsjednik Vučić, to je naša politika. Politika Srbije je da smo mi uvek spremni za dijalog, da je dijalog u najboljem interesu i Beograda i Prištine, da je pre svega dijalog u najboljem interesu svih ljudi koji žive ne samo na prostoru Kosova i Metohije, već čitavog regiona. Večera u sedištu evropske diplomatije još uvek je u toku i po njenom završetku premijerka Ana Brnabić će ponovo razgovarati sa medijima i tada će biti poznati rezultati današnjeg sastanka. Iz Brisela za Radio Televiziju Vojvodine, Ivan Ilić.